Završeno je grupno karijerno savjetovanje u srednjim školama koje su sproveli karijerni savjetnici Job Info Centra Pirot. Individualna savjetovanja biće organizovane i tokom letnjih mjeseci svakog radnog dana od 9 do 14 sati u Job Info Centru. Trenutno su aktuelne dve obuke na radnom mestu. Trenutno su aktuelne obuke u dve kompanije. Jedna kompanija je Photonoptronics u Nišu, koja je već počela sa realizacijom i na obuci imamo 10 kandidata koji je već počelo sa radom u toj kompaniji. I druga kompanija je Alatnica Krstić u Pirotu, koja će uskoro početi sa realizacijom. Uskoro će biti i raspisan javni konkurs za 3 pomoćna CNC operatera, tako da ovim putem taman pozivamo i kandidate da se prijave u narednom periodu ako su zainteresovani za to zanimanje. Što se tiče obuke u Makaron Modijana je završena, počela je sa 19 korisnika, odnosno kandidata na obuci, 14 je završilo, a 7 je dobilo neku vrstu ugovora nakon rada, tako da možemo da kažemo da je 50% kandidata zapravo i dobilo posao nakon obuke. Obuke se održavaju u sklopu projekta Znanjem do posla. U toku je i realizacija projekta Youth Cup koji finansira Evropska unija preko Erasmus Plus programa. Projekat se bavi unapređenjem sposobnosti mladih i razvijenjem kompetencija za zapošljavanje. Inače, ovo je internacionalni projekat. Glavni nosilac projekta je partner iz Bugarske, dok sa druge strane učestvuje Udruženje građana osveženja iz Pirota kao srpski partner, također partneri iz Rumunije i Turske. Do sad je sprovedena jedna radionica na kojoj su učestvovali oko 30 mladih ljudi koji su unapredili svoje znanje iz karijernog savjetovanja, pronalaska posla, predstavljanja poslodavcu itd. Dok sa druge strane imali smo 27. i 28. sastanak u Sofiji sa svim partnerima kako bismo utanačili sve moguće teme za buduću radionicu koja će se održati u Pirotu od 21. do 23. oktobra. Po 7 mladih iz Srbije, Bugarske, Turske i Rumunije biće uključeno u ovaj projekat koji je počeo u februaru 2020. godine, a koji se bavi između ostalog i zelenom ekonomijom i pomoći mladima prilikom pronalaska posla.